بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. دراغي moje sestre, jako mi je žao što se odavno nismo družile, ali zaista nije mogla drugačije. Mi planiramo, Allah određuje. I do sad smo se uvjerili da Allahovi planovi su uvijek bolji od naših. Inšallah, za ovo ću imati opravdanje pred Allahom i pred vama, jer ja subhanallah emanete stvarno ozbiljno shvaćam i ne propuštam svoje termine osim s velikim razlogom. U ovom periodu mog odsustva, pored brojnih iskušenja, razdvojio je nas jedan lijep razlog. Vjerovatno ste već čuli, to su mediji propratili kao neku lijepu vijest. Alhamdulillah, molim Allaha da u tome bude hajr, da se neko koristi, da nekom bude sebe, da ode porodično. Bili smo na umri, alhamdulillah, rablalimin, ja i moja porodica. I bez obzira što od mene niste primale nikakve slike, ništa slično tome, iako uopšte, ali uopšte, znači, ne osuđujem i na koji način, nikog ne kritikujem, čak se obradujem kad me se neko sjeti, i uspije da nešto uslika. Ja nisam stvarno, bazirala sam se na nešto drugo, stavila sam sebi u vrh prioriteta dove, i Allah mi je svjedok, nisam vas zaboravila u mojim dovama. Bez obzira što ja vas ne poznajem, neke subhanallah, osim ovako imena na ovom displeju, ili ponekad se čujemo porukama, ili neke se nikad ne najavite. Allah subhanahu wa ta'ala zna da sam se ja sjetila ovog džemata zvanog Tertil za sestre i da sam puno dobila i molim uzvišenog Allaha da te dove budu kabul. Nisam zaboravila u mojim dovama ni jednu onu subhanallah koja je ikad u životu mi na bilo koji način pomogla ili pomogao ovo niko subhanallah. Možda su oni zaboravili, ali ja nisam zaboravila. I znam da je Allah subhanahu wa ta'ala zapisao i uvijek, ali baš uvijek, posebno u odabranim vremenima i na odabranim mjestima, u vrijeme kad se dova posebno prima prema vjerodostojnim hadisima, uvijek tada subhanallah dovim za ono ko mi je ikad na bilo koji način pomogao, pa makar ja to ne znala, pa makar ta osoba zaboravila, pa makar to bilo dovama, makar to bilo nekom lijepom gestom, za sve one koje ja volim i koji mene vole u ime Allaha subhanahu wa ta'ala, dovila sam i za one koji me ne voli i za one koji su mi zulum na bilo koji način učinili. Molim uzvišenog Allaha da sve te dove budu kabuli, da ih prepoznate, i zaista svaku dovu sam završila s tim: molim te gospodaru moju, učini da prepoznaju moje dove, učini da prepozna moja sestra moju dovu. Dovila sam sve obuhvatnim dovama i ujedno to je evo prvi savjeta. Kada želimo nekom da pomognemo, a ne znamo njegove potrebe, ili pogotovo kad se radi o osobama koje ne spoznajemo lično dobro, onda subhanallah ja lično dovim: gospodaru moj, ne ostavio je grijeha da ga ne oprostiš i u dobro djelo pretvoriš. Molim te gospodaru, ne ostavio je brige a da joj ne otkloniš, dove a da je ne uslišaš, želje i potrebe a da je ne ispuniš, i učini da u svemu tome bude hajr. Mislim da time se sve, da je to sveobuhvatna dova kojom se obuhvati i ono subhanallah i ono što je bilo i ono što će biti, odnosno ono što dove moja sestra za sebe. Ja kažem na to: gospodaru moj, molim te uslišaj njihove dove, ne ostavi neuslišane. I to je, mislim, ono sa čim možemo jedne drugima puno da pomognemo, i onom što je bilo i onom što će biti. Godinama se kanim da napišem neki tekst ili malo progovorim na ovu večerašnju temu, ali sam stalno odustajala subhanallah, jer vidjela sam da nema potrebe da pričam o propisima umri i hadža, jer su uradili i rade puno pametniji od mene. Na kraju nisam ni kompetentna da se time bavim, ali nekako uvijek imam utisak da toliko toga ostane nedorečeno i vjerovatno će i večeras ostati puno nedorečeno, i upravo zbog tog odnosa prema mutemirima i hadžijama sa gledišta profesije, možda se subhanala ne stigne biti posmatrač, već uvijek se stavlja akcenat na ono profesionalni vodič.
Ja večeras nemam uopšte namjeru da pričam o propisima hađa i umre i fadiletima tih blagoslovljenih putovanja. Apsolutno ništa o tome, možda nešto slučajno da spomenem, a nije mi namjera, već mi je namjera nešto drugo. Namjera mi je da uz Allahovu pomoć kod vas koje slušate, vjerovatno će ovo biti snimljeno pa postavljeno, da probudim osjećanje i svijest o počasti, ali i iskušenjima tih mubarek putovanja. Mislim da se o tome veoma malo priča i kad hoćemo da se pripremimo za ova mubarek putovanja, subhanallah, bar evo meni što se desilo kad sam ja tražila savjet od onih koji su otišli prije mene, subhanallah, uvijek su mi govorili neke savjete koji su se ticali, ne znam, šta ću ponijeti sa sobom, da ponesi to i topliju i laganiju odjeću, noći su hladne, ne znam, klimatizovani prostor, sve je to okej, okay, sve je to tačno. Ne znam šta ću ponijeti od hrane i nešto slično, tome lijekovi, dobar je to sve savjet, međutim, ja sam volila da ništa od toga nisam znala, jer ništa od toga nije nezamjenjivo. Ako ne podnesem toplu odjeću, mogu da se snađem za topliju odjeću, na kraju mogu da kupim topliju odjeću i tamo. Ako nemam lagane, mogu da nađem. Hrana mi nije potrebna, pošto zemzem je i hrana i piće u isto vrijeme, ali me nisu, niko me nije pripremio. Dovoljno ili možda, subhanallah, nisu smatrali da trebaju, a evo ja sam se opet uvjerila i ovaj puta da treba se pričati malo opširnije na ove teme. Nismo da pripremili na stvari o kojima ćemo mi večeras pričati. Prije nego što pomislite kako za odlazak na umru ili hađ trebaju samo pare, i ako njih nema šanse da odete, i kad to sam nekad i ja mislila, onda uputite dovu Allahu da vam otvori put i pozove vas sebi u goste, jer uistinu da je bilo po financijskoj mogućnosti, ja Kabu nikad ne bi vidjela očima, niti pred nju stala. Vidjela sam u nekim komentarima, subhanala, djeca su mi prosljeđivala, a njima prosljeđivali njihovi prijatelji, da najčešći komentar našeg odlaska, kad neko vidi 8 članova jedne porodice na umri, prva stvar je ima se, može se, ko ima, vallahi, billahi, oksim billahi, to nije tačno. I zato vam kažem, subhanallah, nemojte uopšte, da mene lično takve stvari, bilo koji komentar, zaista mene lično nije došao. Žao mi je onako što uznemirio djecu, ali mene zaista, Allah mi svjedok, mene ne dotiče uopšte. Jer ja kad sam krenula, ja sam molila Allaha subhanahu wa ta'ala da uzme maksimalnu nagradu i da se vratim s maksimalnom nagradom. I bilo koji komentar, pogotovo neosnovan, nepravedan, koji je potvora, može, subhanallah, samo da znači nastavak mojih sevapa, ako Bog da inšala sa te umri, uopšte mene ne dotiče se, ali stvarno, subhanallah, ja sam bila od onih koji su bili ubijeđeni, čak sam pisala o tome jedan tekst, toliko sam bila ubijeđena, baš po financijskoj to je, na kakvoj lozi, da nema šanse, ali baš nikakve šanse, nikad u životu, da odem u Meku i Medinu. Toliko sam bila u to ubijeđena da mi Allah oprosti, uopšte time se ne ponosim, ali kako vam kažem, onako neki lijep primjer kojim želim da vas pozovem na neko dobro, isto tako vas i upozoravam i ne stidim se da priznam svoju grešku, jer ne želim da neko od vas pogriješi onako kako sam ja griješila. Ja sam toliko bila ubijeđena da nema teoretske šanse da nikad odem na umru ili na hač, da nisam nikad ni dovela u tom periodu, subhanallah, nisam dovela za tu odlazak da vidim tu našu ovodinaličku kjavu, nego sam dovela za iretsku kjavu. Toliko sam bila ubijeđena na ovom svijetu, nema šanse, ali molim te, gospodaru moj, ti mi omogući da odem, da obiđem kjabu koja se nalazi iznad ove dunjaličke kjabe na Ahiretu, iako Bog da, vidjet ćemo ju u dženetu. To je išlo. Svaki put kada bi sanjala, stalno sam sanjala odlaske na hač, uglavnom na hač,
Nešto umri nisam tada ni, valjda ni razmišljala, ni znala nešto puno umri, subhanala. Uvijek sam dovila poslije toga gospodaru moj, molim te, ti me uvedi u dženet i omogući mi da vidim dženetsku kjavu. Dok eto, oni vjerovatno neću sad gubiti vrijeme na to, ali vjerovatno ste čitali tekst kako je Allah subhanahu wa ta'ala dao da ja odem i Allahova je milost zaista bila i tumačenje sna jednog šejha koji mi je rekao ti sposijala, samo trebaš požnjeti jer moj zadnji san je bio koji sam njemu ispričala kad me je pitao da li sam ikad bila u jednoj arapskoj zemlji, obzirom da pričam arapski, otkud ti pričaš arapski, jesi li negdje bila, kažem nisam. Pa ni u Mekki, ni Medini, pa kakvi. A rekao, ali ne brin se, idem ja često, sanjam, tako, šta si zadnje sanjala, ja njemu kažem. Sanjala sam kako sijem pšenicu, bacam i iz ruku oko kjavi, ona u isto vrijeme klija, niče, raste, sazrijeva, završava kao zrno i opet se vrati u moju ruku i ja opet bacam i ona se vraća da držim predavanje hadžijama, da ih služim, da im perem odjeću, da čistim harem i tako. Kaže on, ti si posijala, pa ćemo vidjeti, molim te, obavijesti me kad budeš požnjela. Ti ćeš otići bez ikakvog problema i bez ikakvog svog ulaganja, ti si svoj trud maksimalno uložila. I tako nakon tog tumačenja u kojem sam ja opet rekla, nema od tog ništa, subhanallah, ali da ga Allah nagradi sa svojim ubjeđenjem da je 100% san istina i da će se ostvariti, da sam ja posijala, da ću otići bez nekog mog truda, subhanallah, bez nekog mog ulaganja, i zamolio me da mu kažem kad se to ostvari, ako bude živ, kako sam ja tu otišla. I onda mi je probudio me ovo što ja želim večeras da vama probudim. Allah ga nagradio, on je meni probudio taj osjećaj i želju, želju da se taj, možda da se taj san ostvari više nego samo subhanala više viđenje Kjabe, i brzo se ostvario, alhamdulillahi rabbil alamin. Allah uzvišeni da nagradi najljepšom nagradom moje sestre koje su se pobrinule za ostvarenje tog sna, iako ga nisu znale. Odmah da kažem, nisu imale pojma ni za san, ni za tumačenje, ali su bile dio, bile su Allahovi poštari. Allah je preko njih poslao pozivnicu, subhanallah, alhamdulillah, rabbil alamin. I kažem, definitivno, financijske prilike nisu osnovni uslovi da bismo bili Allahovi gosti. Jer nije to, sestra, moje putovanje kao bilo koje putovanje drugo. To je putovanje za koje se Allah brini. To je putovanje u koje ti pozivnicu šalje direktno uzvišeni Allah preko svojih poštara. A ne preko tvog naučenika ili preko tvoje bankovne kartice. Iako mi to moramo dokazati, subhanallah, moramo dokazati da imamo jaku želju, pa početi skupljati u skladu sa svojim mogućnostima, subhanallah, da dokažemo prije svega sami sebi da nam je to putovanje na vrhu prioriteta. Jer ako mi počnemo da odvajamo sa malom i stavimo to u vrh prioriteta, Allah subhanahu wa ta'ala će to sigurno pomoći. Ali ako je nama u našim prioritetima odlazak na more, odlazak ne znam na neke druge turističke destinacije i zato odvajamo novac, a u isto vrijeme istovremeno kažemo da odlazak na hadž ili na umru da je za nas nemoguć, koga mi onda lažemo? Prvo same sebe. A Allaha ne možemo prevariti, subhanallah. Ljudi će nam ili prešutiti ili ćemo ih ubijediti, ali neće se tako, subhanallah, ostvariti naša želja da budemo Allahovi gosti. Onog trenutka kad odrediš neku kasu ili račun za tu namjenu i u nju ubaciš prvu marku, u ovom slučaju su bile prve dvije marke, započinje tvoja priprema gostovanja kod Allaha, mada te možda i melek smrti preduhitri, pa umjesto ove kjabe na dunjalku posjetiš onu u dženetu,
koji sam rekla da se nalazi tačno iznad ove dunjaličke Kabe. Abdullah bin Abbas radijallahu anhu kaže da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao prenosi se od uzvišenog gospodara, zaista je uzvišen je Allah odredio dobra i loša djela, a zatim je to objasnio pa ko na umi da uradi dobro djelo, na nijeti da uradi neko dobro djelo, pa ga ne uradi, Allah mu to upiše kod sebe kao potpuno dobro djelo. A ko na umi da uradi dobro djelo i ne uspije da ga uradi, Allah mu upiše kao jedno dobro djelo. Ako ga uradi, upiše mu se nagrada od 1 do 700 puta, nekome i više od toga, uglavnom bude nagrada potpuna. Ko naumi da uradi loše djelo pa ga ne uradi, Allah mu kod sebe upiše kao potpuno dobro djelo, a ko naumi da uradi loše djelo i uradi ga, Allah mu upiše samo jedno loše djelo. Znači, subhanallah, iz tog razloga želim da imamo taj, probudimo kod sebe taj iskrenijet. Da počnemo sa tom markom, 2 euro, ne znam, koje su kod vas novčance u opticaju, ali koliko god, nemojte podcenjivati, znači, držite se ovog hadisa. Meni ovaj hadis, na kraju krajeva, alhamdulillah, rabbil alamin, vodič za sve, ali baš za sve. I nadam se da će ovaj hadis, ako Bog da, inšala, biti jedno od svjedočanstava na sudnjem danu, da toliko od toga sam žela, nisam mogla, ali sam bila ubijeđena u Allahovu milost i ove riječi poslanika sallallahu alejhi ve sellem koje je prenio kao Allahovu garanciju, da će nakon što nanijeti insan da uradi neko dobro djelo, ono biti upisano, pa makar ga ne uradili, subhanallah, na osnovu toga očekujem i očekujemo jako puno dobrih djela, subhanallah. Moramo dobro očistiti svoje nijeti i dozvoliti da zapadnemo u iskušenje i da odemo na hađ ili umru radi dokazivanja, radi međusobnog hvalisanja, epiteta hađije ili mutemira, uspomena sa mubarek mjesta, trgovine, turizma, i tako dalje. Jer sve su to preznaci sudnjeg dana i Allah neće primiti djela osim oni isključivo rad njegu rađeni. Zato nam je potreban ovaj nijet, jer subhanallah i za iskren nijet trebamo uputiti dovut Allahu subhanallah wa ta'ala. Mi ne možemo biti neiskreni u našim djelima subhanallah, jer svako dobro djelo je od Allaha, pa prvo zamolimo Allaha da očisti naše nijete, očisti naše srce. Allah subhanahu wa ta'ala nas je također obavijestio, kaže, ja sam najmanje potreban da mi neko drugog pridružuje ko uradi dobro djelo radi mene i nekog drugog, pustit ću ga njemu. Subhanallah, sad ovdje pridruživanje nije ta, puno sam dobila nekakvih pitanja za savjet vezano za ovu. Nemoj združivati nijete, subhanallah. Očisti svoj nijet, konstantno čisti nijete da bude radi Allaha, subhanallah wa ta'ala. Allah će ti podariti onda i u tom drugom što dođe usput poslije tog nijeta kao milost od Allaha, da će berekete u tome. Znamo da se djela cijene prema namjerama i svakom pripada ono što je naumio. Pa dobro, pazi, sestro moja, šta si naumila? Neće Allah primiti nijedno dobro djelo osim ono koje je učinjeno iskreno rad njega i samo s kojim se želi njegovo lice. Gledanje Allaha subhanahu wa ta'ala bez zastora na sudnjem danu subhanallah zaista je nešto što trebamo staviti u vrh svojih prioriteta i za što treba uložiti truda i uložiti i imetka i sve ono što subhanallah imamo kod sebe od znanja kojim nas je Allah subhanallahu ta'ala podučio kako i na koji način čak da postignemo subhanallahu da budemo Allahovi miljenici i štićenici pa da kad nešto zamolimo on nam da. Znači imamo uputstvo i gledajmo maksimalno, ali maksimalno po ovom pitanju da iskoristimo prije svega dovu da nije lako ba biti Allahov gost. Zar može neko biti Allahov gost, a da prije toga subhanallah ne bude čist, da ne bude iskren, da ne vodi računa o svom nijetu, da ne vodi računa o svom odnosu prema Allahu subhanallahu ta'ala, da prije toga ne želi susret sa Allahom subhanallahu ta'ala iznad svega i gledanje u njegovo plemenito lice, razgovor sa njim bez zastora, bez posrednika subhanallahu. Naravna stvar, onako po našem ovodunjalučkom subhanallahu, razmišljanju, rezonovanju, subhanallah,
ni mi ne bismo dali svakom da nam bude gost. Na kraju krajeva tu je jedno još šarijatski pravilo da dobro vodimo računa ko nam u kuće dolazi. Nikad, drage moje, subhanala, kao ovih posljednjih godina, evo, kao što možemo vidjeti iz najava i silnih plakata, posebno će to biti ove godine izraženo, nije bilo više ponuda, sadmim tim više im temira, inšala budućih hađija, pa je potrebno malo preciznije da pričamo na ovu temu, jer nikad ne znamo kad će se naš odlazak desiti, kad ćemo dobiti poziv od Allaha, subhanala wa ta'ala. S druge strane, nikad ne znamo, iako smo bili, kad će to biti posljednji put? Hoćemo li imati priliku ispraviti greške i napraviti bolji plan i program našeg putovanja, boravka u Meki i Medini i šta je nakon povratka? Znači, o tome moramo i tekako odmah sad, danas zamislimo. Ružo moja, nakon što si donijela odluku da ćeš poduzeti sve što je u tvojoj moći, ali baš sve, i započeti pripremu za odlazak u goste kod milostivog, samilosnog, odmah počni doliti. Odmah počne dovi da ti Allah pomogne u iskrenom nijetu i da te opskrbi svojom opskrbom sa znane i sa neznane strane kako bi ostvarila preduslov, onaj osnovni preduslov uplate za to mubarek putovanje. Ne znam, subhanala, meni ova dova, gospodaru moje, opskrbi me svojom opskrbom, svojom nafakom sa znane i sa neznane strane, je toliko draga. Toliko sam vidjela, subhanala, toliko sam vidjela počasti, toliko sam vidjela bereketa u toj dovi, ljepote u njenom ostvarenju te dovi. Insan može, subhanala, očekivati i ono dovit da Allah, subhanala wa ta'ala, podari bereketa kao što dovimo. Podari mi, gospodaru, bereketa u svemu što imam. Pa neki bereket očekuješ, onaj ko radi i ima redovnu platu, subhanala, naravna stvar da očekuje da ima bereketa u toj plati. Međutim, subhanala, kad dovimo da nam Allah, subhanala, što ćemo mi koji nemamo nikakva redovna primanja, subhanala. Kad ti doviš, gospodaru moj, molim te, podari mi svoju opskrbu sa znane i sa neznane strane i podari mi bereket u njoj, rezultat te dove, onako, subhanallah, može insana da obraduje više nego samo ono što nam dođe kroz tu dovu. Kad ti vidiš onaj rezultat neznani, odakle nikad, isto kao što mi ne znamo nikad gdje se, čija se nafaka kod nas krije po bilo kom osnovu, da li je to u ormaru, da li je to u frižderu, da li je to negdje u špajzu, da li je u novčaniku, da li je bilo gdje u našem znanju, nikad ne znamo, subhanallah, čiju nafaku nosimo. Isto tako neko kad bude sa neznane strane, pošta tvoje nafake ili izlaz iz tvog stanja, odgovor na tvoju dovu, a znaš da si se obratila samo Allahu, subhanallahu wa ta'ala, to bude, ne znam, posebna radost, posebnu težinu ima, posebnu veličinu, posebno osjećanje, posebnu ljepotu, posebno uživanje, kako god bi opisala. Mislim da nisam dovoljno dobro opisala, ali vjerujte mi na riječ, dovite tako, subhanallah, pa ćete vidjeti čuda, vidjet ćete da je Allahu sve lako. Na kraju krajeva i ona marka, ona ili dvije ili euro, dva ubačeni u kasu kojom si krenula da skupljaš, iznenada vidiš da ni otkle raste, subhanala. Odmah započne dovit i vidjet ćeš, ako Bog da inšala, Allah nas upozorava za put se opskrbite, a najbolja opskrba je bogobojaznost. I mene se bojte, vi razum obdareni. Draga moja sestro, moj savjet je da se od ovog trenutka počneš spremati. Jer, subhanallah, dok smo pod krilima meleka i dok ovo budemo pričali, subhanallah, evo sama ilahija koju je, ne znam da li Selma ili Almira uključile prije predavanja, onako pokosi ilde srce, džaba, subhanallah, suza lije, ne možeš da se smiriš, ne možeš da obuzdaš želju, ne možeš da obuzdaš čežnju, subhanallah. Zato ne treba odgađati. Nema veze da li se jako vratila. Odmah počne spremati. Vala je bila i ja sam odmah počela spremati za nazad. Djeca mi kažu, mama, inače si skromna, ali sad nisi uopšte skromna. Rekao, malo mi je umra
malo je dana, neće se zadovoljiti umrom, sad ovim Allahu subhanahu wa ta'ala, za malo duže, za nešto više. Da se malo našalim, ali šala nije, Boga mi onaj, subhanallah. Samo dova Allahu subhanahu wa ta'ala, i kad vidiš jednom keramet, pa vidiš drugi put keramet, da je Allahu sve lako, onda se odvažiš, pa imaš hrabrosti da doviš, baš ko što je Joshua ibn Nun dovio da sunce izađe, da sunce zastane, da ne zalazi, iako mu je vakat da zalazi. Tako se nekad čine naše dove. I onda sjetiš se njega i čuje, on se usudio da zaustavi svojom dovom sunce i zamolio Allaha subhanahu wa ta'ala da ga zaustavi, što se ja ne bi zaustavila, što ja se ne bi odvažila da dobim za nešto subhanallah, što izgleda na izgled nemoguće, ali sa sve mogućim je sve moguće. E tako, sestro moja draga, ja želim da i ti sama sebe subhanallah ubijediš i da od ovog trenutka počneš da se spremaš za gostovanje kod Allaha, bez obzira da li se spremaš za prvi odlazak ili je to priprema između prošlog i budućeg putovanja. Počni da se odgajaš kao poželjan gost, jer nedovoljna je priprema od trenutka dobivanja vize ili ulaska u avion. Kao što, nažalost, što sam primijetila da velika većina radi. Nedovoljna je to priprema. Treba odmah, subhanallah, da počnemo. Ako nijetimo, ako smo krenule, evo večeras zanijetila sve do jedna ovdje prisutna, ubijeđena sam u to, da ako Bog da inšala uskoro budemo ponovo Allahovi gosti ili prvi put Allahovi gosti, subhanallah, gotovo, odmah počinje priprema. Počni da radiš na svom nefsu i svom srcu, vježbajući na ljudima, životinjama i prirodi oko sebe. Znaj da Allah voli sve svoje robove i da je i onim tebi najmržim, koji ti nimalo tvom nefsu ne pašu, ostavio mogućnost da se pokaju i poprave svoje ponašanje, da im je ponudio oprost grijeha i ponudio im je da im njihova grijeha pretvori u dobra djela. Na kraju krajeva, niko od nas ne poznaje tajno stanje između čovjeka i Allaha subhanahu wa ta'ala. Znaj da nema pedalj zemlje kojom kročiš, a da Allahu neko nije na tom mjestu seždu činio i dove upućivao, pa ne hodaj po njoj nadmeno. Jer ona upravo, ona nad kojom se neko sili, ona nad kojom subhanallah neko se uzdiže, pa čak se i prolijeva krv za zemlju subhanallah, šta ona radi? Ona nam postelju sprema. Znaj da sve što je na zemlji i na nebesima Allaha slavi i veliča, iako ja i ti ne razumimo njihov govor, pa moramo biti pažljive prema njegovim stvorenjima, jer sva ta stvorenja su nama ulaznica za dženet ili džehenem. Mene Allah subhanallah tala stalno iskušava mačkama, subhanallah. Ja, Rab subhanallah, jedna mi je u 11:30 jutro sa ovdje velike zgrade završila na mojim vratima. Ne znam samo kako je to uspjelo, ali sam se sjetila da Allah subhanahu wa ta'ala nas iskušava, da Allah voli, pogotovo kada su u pitanju mačke, subhanallah, znamo u sunetu poslanika sallallahu alejhi ve sellem da se one nalazi, činjenica da Allaha slavi sve što je na nebesima i na zemlji, subhanallah, vjerovatno ta bića Allahova stvorenja koja također Allaha slave i veličaju, znaju na koja će vrata otići i subhanallah, isto tako kada i mi sretnemo, valjda lakše će očekivati isto kao ja i ti, kad vidimo negdje na šalteru nekom pokrivenu sestru ili brata sa bradom koja je posunata, mada to danas je teško otkriti, imamo veće očekivanja nego od onih subhanallah koji nemaju, i zato im bude žao sestara koje imaju sve na sebi, samo nemaju hijab. Kako da te se prepoznam, sestro, kako mi da mi bude lakše uz tebe. Prelijep je osjećaj kad te zagrli sestra subhanallah i kaže ti, ja pratim redovno predavanja, ne znam, evo na tertilu sam konstantno, nema maramu, duša se cijepa, srce se cijepa, sestro, ti mene da nisi zagrla, ja ne bi znala. Kako bi ja tebe u masi sa istim onim koje sjede u toj slaščarnoj prepoznala. Subhanallah, nemojmo da zaboravimo u ovom odnosu prema ljudima, prema životinjama, prema stvorenjima, da
sva tu su ta stvorenja bila nama draga ili ne bila, subhanallah, sva su ta stvorenja nama ulaznica za dženet ili za džehennem. Mi znamo tačno koji je islamski kodeks ponašanja i kako se prema njima ponašamo i objasnit ću vam zašto sam se zadržala na ovom. Ovdje rekla sam cijelo vrijeme, ako ste zaboravile, kažem, vježbamo, pripremamo se, odgajamo se kako ćemo postupati tamo gdje ćemo naići na mnogobrojna iskušenja. E ovdje imamo isto tako jako puno iskušenja i ovdje treba da vježbamo, odgojimo svoju dušu, da sve oko nas što se nalazi od Allahovih stvorenja, subhanallah, je nama moguća ulaznica za dženet ili za džehennem. Draga moja, dok spuštaš kovance, one mali vrijednosti u svoju kasu i dok čuješ njihova zvečanja, ono, kad zvekne i odjekne, pogotovo što je kasa praznija, subhanallah, veći je odjek, tu šeitan odmah igra svoju ulogu, nemoj da te onda šeitan obeshrabi i ubijedi da nikad neće skupiti potreban iznos. Tvoje je da čistiš nijet, kao što sam već nekoliko puta do sad rekla, i moliš Allaha da ti otvori put, a budi sigurna da ti on kasu neće ostaviti praznu. Dok god ti je srce puno čežnje za seždama, dovama, Allahove blizini, a zatim blizini poslanika sallallahu alejhi ve sellem i njegovih odabranih sljedbenika, koji se također, subhanallah, nalaze na ovim mjestima. Neka se stalno budu na umu poslanikove sallallahu alejhi ve sellem riječi umra do umre, iskupljuje za počinjene grijehe, između njih, za kod Allaha primljen hađ nema druge nagrade osim dženeta. To mora da je mebru, to mora da bude bez grešaka, bez nedostataka. Draga moja sestro, kad te Allah pozove sebi, i što je večerašnja naša tema, subhanallah, s razlogom, jer tebi se obraćao, kad te Allah sebi pozove u goste, zna da je to počast i ispit u isto vrijeme. I počast i ispit. I zna da je šejtan naš otvoreni neprijatelj, a on će se služiti maksimalno u tvojoj počasti da budemo gubitnici. 100%, sve što je djelo veći, sve što se za šanse za nagradom veće, već smo pričali subhanala u prethodnim našim druženjima na ovu temu i često vas i podsjetim, Allah mi gdje god je iskren nijet, gdje god je djelo veliko, gdje god je mogućnost nagrade velika na tom putu, mora se naći šeitan. Ako nema šeitana, molim te, vrati se, pogledaj u svoje srce. Jer znamo prema vjerodostojnim predajama, prvo na što nam ide šeitan, to je naš nijet. Ako nam uspije pokvariti nijet, pa te ubijedi da i tebi lijepo da se slikaš pored Kabe, da ti je lijepo da negdje se snimiš u poslanikovoj džamiji, da ti je dobra trgovina, da je, ne znam, lijepo da te zovu hadžija, da te zovu mutemir ili slično, subhanallah, gotovo, nema tu šeitan dalje posla. On ako ti uspije pokvariti nijet, pustit će te. Ti ćeš sa pogrešnim nijetom odraditi sve do kraja. I uvijek vas i sebe, Boga mi podsjećam, prije svega sebe, na onu trojicu sa kojima će biti potpaljena džehennemska vatra. Šta je njihov problem, subhanallah? Završio hic druge, podučavao, poginuo kao muđahid, borio se, poginuo kao šehid, ne znam, radio, gradio kuće, džamije, gdje god je mogao, kakve vakufe. Ali šta je problem? Što se potpaljuje s njima džehennemska vatra? Problem je u njihovom nijetu. Problem je što nisu mogli zavarati Allaha subhanahu wa ta'ala. Meleci jesu zapisali, uradio je to i to, uradila je to i to. Ali Allah subhanahu wa ta'ala poznaje srca svojih stvorenja i zna iz kojeg razloga je urađeno određeno djelo. Zato, sestre moje dragi, kad kreneš na... Ostvariš, subhanallah, želju nakon ovog našeg početka i kraja predavanja, ako Bog da inšala, odmah znaj da će se šeitan naći na tom putu. Mora on tu negdje da pokuša na bilo koji način, ili da ti pokvari nijet, ili kad dođe do samog djela, kad te Allah sebe u goste pozove, da to iskušenje koje je blagodat i iskušenje, da u njemu budeš zgubitnica. Sačuvao nas Allah toga. Oni koji idu na hadž ili umru su Allahovi musafiri. Ako mu dovu čine, udovoljće im, ako oprost traže, oprošće im. Subhanallah, drago nam je da budemo Allahovi gosti i veoma se ponosimo
time, subhano. Ali znaj, mila moja, iako ćeš se osjećati kao da ta počast pripada samo tebi, ima to svoje prednosti. Ali zaista, insan, subhanallah, kad dođe do te počasti, ono u početku prva pomisao je misliš kako je Allah subhanallah ta'ala tebe počastio i uskoro to je psihološki efekat. Ako ne vodimo računa o svojim mislima, o tome sam pričala zimus, prošle zime, ako ne vodimo računa o svojim mislima i ne kontrolišemo ih, ona će dovesti do pogrešnih osjećanja, a ta osjećanja 100% će na kraju subhanala odvesti nas u pogrešna djela, u pogrešne postupke. U početku insan se zaista osjeća kao ta počast pripada samo tebi. Niko, Allah subhanallah ta'ala nije počastio kao tebe. Međutim, subhanallah, nikako nemoj da zaboraviš da tu počast Allah dao i svima onima sa kojima se budeš družila, ko su tvoji saputnici, s kim budeš putovala, susretala se s njima iz različitih razloga, u različitim ulogama na mubarek mjestima. Znači, svi su oni Allahovi gosti, subhanallah, ili su s druge strane oni koji služe Allahove goste. Bilo da se radi onim čistačima, bilo u haremu, bilo u hotelima, bilo da se radi o policajcima, o stražarima koji imaju jako težak posao. Onaj ko poznaje arapski jezik može, subhanallah, da sasluša njihove priče koje Allahom i srce paraju. Srce paraju šta ti insani proživljavaju i koliko je težak njihov posao, ali njihov posao je u isto vrijeme blagodati i iskušenje. Ako ga odrade kako treba, počasti, odnosno budu dobro se brinuli o Allahovim gostima, imaće veliku nagradu. Ako padnu na tom iskušenju, isto kao i Allahovi gosti, subhanallah, bit će samo oni koji su imali priliku da imaju veliku nagradu. Bez obzira da li nam se neko sviđao ili ne sviđao, i u njemu je, i njemu je, ili njoj, ukazana je počast i ispit u gostoprimstvu kod milostivog. Uprkos iskušenjima koja su neminovna na svakom putovanju, pa i ovom pogotovo, nikako ne smiješ smetnuti s uma da si Allahova gošća. A da svaki gost mora da iskaže zahvalnost domaćinu i da poštuje pravila kuće u koju ide. Bez obzira da li to bilo negdje, subhanallah, na dunjalku, kod nas insana, mu'mina ili drugi, subhanallah, uvijek postoje pravila ponašanja. Zna se ko je gost, a zna se ko je gazda. I uvijek se moraju poštovati pravila, inače ćeš biti izbačena iz te kući. Već smo puno puta pričali da nije ista težina grijeha u Bosni, Njemačkoj, Švedskoj, Americi ili bilo gdje kao u svetim gradovima Mekke i Medini. Zato, sestro moja, kad budeš Allahova gošća, dobro vodi računa o svojim mislima, a kamoli postupcima. Jer, kao što sam rekla, misli će upravljati našim postupcima. Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao na dan oslobađanja Mekke, ovo mjesto je Allah učinio svetim onog dana kada je stvorio nebesa i zemlju. Pa će ono biti sveto po Allahovom određenju sve do kijametskog dana. Znači, ovo je veliko, veliko upozorenje, sveto. Ono što je kod Allaha sveto, to je nedodirljivo i prema tome se dobro treba, subhanallah, pripremiti u odnosu, subhanallah, i dodiru. Draga moja, neminovno će tamo biti razne iskušenja. To je ono o čemu niko ne priča. Ili se priča veoma malo. I to je ono na što te niko ne može pripremiti, osim da unaprijed se pomiriš tim da uprkos s različitostima sa kojima se dolaze drugi Allahovi gosti, oni imaju počast i nalaze se na ispitu, pa ih pomozi da postignu Allahovo zadovoljstvo, a nikako ne dozvoli da jedni drugima budemo sebe gubitka nagrade. Tamo ćeš upoznati, draga moja, razni narod, razne kulture. Svjedočit ćeš mnogim gestama i događajima koji će te mnogo možda razočarati, kojim ćeš se iznenaditi, koji nećeš očekivati. Bez obzira na sve, molim te, Habibeti, molim te u ime Allaha, ne zaboravi da su i oni muslimani, da su i oni Allahovi gosti i da daju od sebe maksimum u skladu sa svojim znanjem i svojim mogućnostima,
Imaj na umu da su tu došli insani s puno zemalja gdje još uvijek nema znanja. Nemaju oni tertila. Nemaju oni džamija i mešdžida rasprostranjenih i udruženja koliko mi imamo. Ili su oni tek na početku buđenja svojih srca. Mnogi od njih uče harfove ispod drveća, ispod čijeg hlada ne mogu svi da stanu. Govorim vam ovo zato što sam pričala sa mnogim od njih. Mnogi od njih nemaju dovoljno vode ni za abdesta. Dolaze iz zemalja gdje cijelo selo po više godina, subhanallah, skupljaju novac da pošalju jednog hadžiju na hadž i onda svi drugi čekaju na red. Skupljaju dok ne skupi. Cijelo selo, ne može jedan insan, nemoguće da jedan insan ode. Cijelo selo skuplja koliko treba godina dok ne skupe da pošalju jednog hadži. Ostali čekaju na red i učestvuju, subhanallah, maksimalno, eto makar nagradom, nema veze što si jednog poslali. Tamo ćeš sres ljude koji ne znaju za više kulture od onog što vidiš. Bez obzira što je za nas to skromno. Bez obzira što ti to što vidiš je nešto što se tebe ne sviđa uopšte. Za tebe je to primitivizam. Ali dušo moja, taj primitivni insan je musliman koji svaki dan na svakom namazu dovi za tebe i za mene i to možda puno iskrenije i iskrušenije nego ja i ti, jer oni se bore da preživi, da nahrane svoju djecu, da očuvaju porodcu, daleko od struje, daleko od telefona, interneta, ali i drugih fitni koje bi odvratile od sjećanja na Allaha i zaposlile gibetom, nemimetom i svim drugim bolestima srca i jezika koje će dovesti do razočaravanja na sudnjem danu. Nemaju oni rasprava putem interneta, nemaju oni Facebooka, niti ništa slično. Možda ćeš se razočarati u svoje saputnike, iako smo iz iste zemlje i čiste tradicije. Možda čak iz iste porodice, iz iste kući. Sjetimo se da je šarijatsko pravilo, subhanallah, da nekog ne znamo, ne možemo za njeg svjedočiti da ga znamo, dok ne budemo s njim putovali, trgovali ili 3 dana i 3 noći proveli. Ali i tad, kad te razočaraju tvoji saputnici ili oni najbliži koje si mislila da znaš, ne zaboravi da je osoba pored tebe, tvoj saputnik, također na ispitu i baš kao što nikom ne bismo poželjali subhanallah da uđe u džehenemsku vatru, isto tako tamo poželi da svaki mutemir ili svaki hadžija vrati se kući sa primljenim djelima bez ikakvih nedostataka. Ako možeš da pomogneš savjetom ili na neki drugi način, bilo koji drugi način, vidiš te, tamo je puno potreba, uputi dovu ako ne možeš ništa da uradiš i sklon se s puta da ne budeš nekom sebe upropaštene subhanala prilike ili sebe grijeha ili da sebe sačuvaš. Svoje vrijeme rasporedi tako da u njemu nema nikakvog gubitaka, jer Allah se kune vremenom, a prilike koje si dobila možda se nikad više ne ponove. Nekad je jezik uvijek vlažan od zikra. Znaj, sestro moja draga, i ovdje, znači ovdje, u svojoj kući, koliko god vremena provela u zikru, bit će ti u dženetu. Kad uđeš u dženet, bit će ti žao. Kad vidiš, ako Bog da inša nagrade, koje je Allah subhanahu wa ta'ala dodijelio onima koje puno Allah subhanahu wa ta'ala spominje. Jer je to jednostavan ibadet. Ne traži od nas financijske ulaganje, ne traži od nas nikakav fizički napor, ne traži od nas ništa teško. Čak što više ne imamo nikakvo ni opravdanje da ga se oslobodimo subhanala. Neka tamo pogotovo bude stalno blažan od zikra, od dova, a vrijeme namaza obavezno rasporedi tako da imaš vremena subhanallah i da opskrbiš svoje tijelo kvalitetnim snom. Makar kratko, samo da bi uživala maksimalno u skrušenim namazima, jer nije poenta u tome da se vodimo brojem rekata klanjanih u haremima
ja bi žela, ja bi volila da stavimo akcenat, subhanallah, na uživanje u tim namazima, da u tim namazima budemo prisutni i svojim mozgom i svojim srcem, subhanallah, da to budu skrušeni namazi, da sežde budu one, subhanallah, u kojima osjetiš Allahu u blizinu, da ne želiš ruke da spustiš u dovi, da osjetiš blagodati, jednostavno, subhanallah, da osjetiš blagodati mubarek tih mjesta. A ukoliko budemo sebi zulum činili i iscrpljivali se, prije svega zulum je zabranjen, da činimo svom tijelu zulum, da ga opterećujemo preko njegovih mogućnosti, onda nećemo moći da uživamo. To je patnja, to nije uživanje. Zato svako poznaje svoje mogućnosti. Nekom je dovoljno sasvim malo sna, nekom je potrebnije više. Ako napraviš lijep program, napraviš lijep plan, uživat ćeš vallahi u svemu što budeš radila. Neka u tvom programu bude puno nafila koje ćeš obavljati i u hotelu i u poslanikovoj džami u Mekki i Medini. Ono što je, alhamdulillah, rabbil alamin, prednost, što se većina hotela nalazi u okrilju harema, tako da, subhanallah, i u njima koliko je blagodat, toliko je iskušenja, sve što radimo u njima ima istu težinu, inšallah, osim onih farzova u džami. Allah zna najbolje, neki se i oko toga razilaze, subhanallah, uglavnom nećeš biti na gubitku u onom vremenu koje budeš provela u hotelu. Pomozi se obavezno sa zemzemom i potruci se da ga što više piješ i da što više dova učiš uz pijenje zemzema, da ne bude samo ono pijenje da zadovoljiš svoju žeđ i, mogu slobodno da kažem, da utoliš glad, jer ćeš primijeti zaista onako kako je opisan zemzem, da je hrana i piće, subhanallah, zaista utoliš u isto vrijeme i žeđ i glad. Nemoj propuštati ni još jednu blagodat koja je blagodat nad blagodatima. Jedna od najvećih blagodati koje lično, subhanallah, onako gledam kada je u pitanju odlazak u Meku i Medinu, jeste također pijenje zemzema, i zemzem je za ono zašto se pije. Onda nanijeti, puno uči dove, subhanallah. Svaki put kad piješ zemzem, a puno ga pije, puno uči dove, subhanallah, i nijeti zašto hoćeš. Samo znamo šta su prepreke da dova bude primljena. Kada budeš boravila u Medini, prilikom svakog odlaska u poslanika u džamiju, u harem, sjeti se da je to džamija koju je ogradio i poslanik sallallahu alejhi ve sellem sa svojim odabranim ashabima. Imaćeš drugačiji odnos prema njoj. U vrijeme njihove gradnje harem je izgledao puno drugačije, ali upravo današnji izgled, izgled današnjeg harema je jedan od najvećih dokaza poslanikovog poslanstva, jer, subhanallah, nije mogao poslanik sallallahu alejhi ve sellem u onom vaktu nikako, ni na koji način, zna tačan opis harema koji sada vidimo. A kazao je da će on biti, kada bude dolazio Dežal, to je dan u kojem će Dežal popet se na ugodu i gledat u Medinu, pa će reći svojim sledbenicima: vidite li onaj bijeli dvorac? U vrijeme poslanika sallallahu alejhi ve sellem to nije bio ni nalik dvorcu, a kamoli bijeli. Subhanallah, tu je Ahmedov Mežid, reći će Dežal. Neću sad se vraćati na te stvari, to nek ti samo bude u podsvijesti da ti učvrsti tvoje vjerovanje. Pogotovo oni koji su tek ušli u vjeru, oni koji su koji će se pogubiti kad odu u Medinu. Lijepo je da znaš nešto što će te ustabiliti, nešto što će te, subhanallah, razbuditi, nešto što će ti na kraju krajeva dati značaj blagodati gostovanja kod Allaha, subhanallah wa ta'ala. I nisi ti bilo gdje. Ti si tamo gdje možeš da se ponosiš pred bilo kojim, subhanallah, kafirom, bilo kojim nemuslimanom, možeš da kažeš: e, evo ti dokaza kakvog ja poslanika sallallahu alejhi ve sellem slijedim. Ono koji je znao kako će izgledat ovaj harem, subhanallah, u vremenu kada se kuće gradile od čepića, od blata. Ne opterećuje se, subhanallah, brojanjem namaza. Znamo, subhanallah, za vrijednost namaza u poslanikovoj džamiji u Medini, da je vrijednost tog jednog namaza kao 1000 namaza u drugoj džamiji, osim poslanikovoj džamiji u Mekki, u kojoj je vrijednost jednog namaza 100.000 namaza u drugom mjestu.
primijetila sam da se mnogi opterećuju brojanjem, nešto žele, nešto da broje koliko je tu rekata. Molim te, mila moja sestro draga, subhanallah, ne opterećuj se ti uopšte brojanjem. Ne planiraj ništa po tom pitanju, prepusti vjernim pisarima da broje, vjeruju, oni neće ništa zaboraviti. Ti se samo, subhanallah, neće ti ništa ni izostaviti, niti zaboraviti da zapišu. Ti se samo usmjeri na to da bude što više, a Allahu subhanahu wa ta'ala prepusti sud. U toj bjelini ćeš vidjeti jednu zelenu kupolu koja će ti sigurno odmah privući pažnju i srce će te tamo voditi, a nije ni čudo. Tamo, sestro moja, leži poslanik sallallahu alejhi ve sellem, naš voljeni učitelj i njegova dva najbolja druga, Ebu Bekr i Omer radijallahu anhuma. S pravom će ti srce zatreperti. Evo meni, subhanallah, dok ovo pričam, Allah zna koliko treperi, osjećaš nevjerovatni smiraj i blagostanje. I to se ne može opisati, to moraš doživiti. To ti ne može niko približiti, zaista, prosto je nemoguće, subhanallah, da ti neko riječima dočara. Učvrstit ćeš se tvoje vjerovanje 100% i povećat će se želja da budeš istinska sljedbenica poslanika i odabrani koji su tu ukopani u neposrednoj blizini. A tamo ima i puno naših sunarodnjaka, naših Bošnjaka i Bošnjakinja koje je Allah počastio u svetim gradovima. Vidjet ćeš, tamo nijednog jedinog trenutka nećeš požaliti da bude tvoj kabur u Bosni. Vidjet ćeš oko revde dunjaličke, dženevičke bašte mnoga naguravanja. Vidjet ćeš, sestro moja, mnoge novotarije, pa čak i širkove. Lično sam sad gledala, kaže, nijeti u ime Allaha i u ime poslanika. Narod ne zna. Puno se vodiči oslanjaju na to da će narod biti pripremljen, a puno se narod oslanja na to da vodič može da misli na svaku sitnicu koja je tebi u tvojoj glavi negdje usađena iz nekih drugih izvora. Bez obzira na silnu želju da nikad ne izađeš iz tog blagoslovljenog mjesta, nemoj se zadržavati dugo, nemoj ostajati tamo, nemoj ometati svoje sestre u vjeri, ne učestvuj u uznemiravanju poslanika, sallallahu alejhi ve sellem. Obrati pažnju da se slučajno u toj gužvi ne zagubi ili povrijedi neka naša sestra, tu ti je preče, učini dobročinstvo, a nikako uznemiravanje bilo kojeg oblika. A vallahi sigurna budi, ako budeš iskrena i skromna, govorim iz ličnog iskustva, Allah mi uzvišenog, Allah će ti sve olakšati, otvoriti puteve koje ne možeš ni zamisliti. Samo gledaj. Da, večeras imaj povjerenja u ove moje riječi, dok se sama ne uvjeriš. A ja ti garantujem, uvjerit ćeš se. Budi skromna, budi skrušena, budi čvrsta u tome da sve što obavljaš, obavljaš skrušeno sa maksimalnom nagradom i samo posmatraj šta se oko tebe dešava. Gledaj kako se putevi otvaraju, gledaj kakve ti počasti Allah subhanahu wa ta'ala daje i znaćeš da si na ispravnom putu. Kad budeš išla prema Mešdžidu Kuba, sjeti se da je i to jedna od džamija koju je gradio poslanik sallallahu alejhi ve sellem. Gdje poslanik sallallahu alejhi ve sellem za nju kaže, to je onaj poznati hadis, ko se očisti, abdesti u svojoj kući, a zatim dođe do Mešdžida Kuba, pa klanja u njemu namaz, imaće nagradu, obavljeni umri. Ne žuri sa dva rekata tehijetul Mešdžida u ovoj džami, već ih klanjaj sa uživanjem. Svaki njen pedalj će ti učvrstiti tvoje vjerovanje. Neka je to sa uživanjem. Nemoj žuriti, nemoj obraćati pažnju na one oko sebe, subhanallah. Jednostavno uživaj u počasti koju ti Allah subhanahu wa ta'ala dao, razmišljajući o poslaniku sallallahu alejhi ve sellem i ashabima radijallahu anhuma, kako su oni tu gradili. Tek razmišljaj o istoriji toga. Vjerovatno ćeš posjetiti brdo Uhud, to je subhanallah dženecko brdo za koje je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao, brdo Uhud nas voli i mi njega volimo, i ono je jedno od dženeckih brda. Kako da ti srce ne bude puno, subhanallah.
Na tom brdu takođe, subhanala, bude nagurkavanja, bude svega i svačega, ali ti nemoj zaboraviti da je to dženetsko brdo, sestro moja draga, tebe Allah počastio da na njemu stojiš. Na ovom brdu ćeš osjetiti vjerojatno i tugu zbog 70 šehida koji su na njemu poginuli. Ali, sestro moja draga, subhanala, ono što evo ja bi ti preporučila, dok budeš i osjećala i tu tugu i stajala na tom brdu, bez obzira koliko se zadržala na tom brdu, ima i na umu, subhanala, da je to brdo bilo natopljeno krvlju šehida, najpoznatijih, subhanala, uzmi čitaj siru poslanika, sallallahu alejhi ve sellem, pa da ne nabrajam imena, subhanala, znaj da je ta zemlja bila natopljena krvlju i da ti mjesta na kojima stojiš, i poslanik, sallallahu alejhi ve sellem, je bio ranjen na tom brdu, subhanala, to su mjesta po tvojim nogama sigurno gdje će se naći ovaj pedalj zemlje koji je bio natopljen njihovom krvlju, pa možda čak i poslanikom, sallallahu alejhi ve sellem. Sigurno ćete 100% ćete, subhanala, na tom brdu, bez obzira na značaj brda, dženecko brdo i ljepota koju osjetiš, snaga tog brda, veličina, sjećat ćeš se silnih hadisa koji govore, spominju ovo brdo, subhanala, 100% i suza će ti kanut niz tvoje lice, ali sam sigurna da ćeš uputiti dovu, da te Allah opskrbi hrabrošću, da te zaštiti od munafika i rijaluka, pretvaranja, da pomogne muslimanski umet i tebe učini od onih kojim ćeš biti, od onih, subhanala, kojim će biti draža smrt na Allahovom putu nego život i kukavičluku i izdaja. To je brdo koje te jednostavno tjera na te dove, tjera te da budeš od iskreniš, da se čuvaš munafikluka, da se čuvaš spletkaruša, da doviš za umet poslanika, sallallahu alejhi ve sellem. Tjera te da učiš najiskrenije dove. Na Hendeku će se vratiti osmi jer ćeš vidjeti koliko je Allahova pomoć bila prisutna u toj slavnoj bici gdje su muslimani pobjedili u naizgled potpuno nemogućim uslovima. To kad vidiš, subhanala, čak i u današnjoj perspektivi, ne možeš da zamisliš u kojim su uslovima muslimani ratovali i Allah, subhanala wa ta'ala, je opskrbio mnogobrojnim kerametima pa su pobjedili. Moj ti je savjet, draga moja, da obavezno odeš posjet muzej u Medini. Bez obzira da li znaš arapski ili engleski, ne znam stvarno da li postoji projekcija, ja sam išla na arapsku svaki put, da li postoji na bosanskom, vjerovatno postoji, možete tamo da pitate, ali bez obzira da li znate ili ne znate, ne razumite, uđite. Uđite, subhanallah, i pogledajte, urađeno je sad, mašallah, subhanallah, zašto trebamo Allahu da zahvalimo što su muslimani toliko napredovali u tehnologiji. Taj muzej je jedna od, mašallah, veliki blagodati gdje ćete vidjeti kroz projekciju, možeš da vidiš približno svaku alatku s kojom su se koristili ashabi radijallahu anhuma i poslanici. Bilo, zanimate životinja u Kur'anu spomenute, zanimate hrana koju je jeo poslanik sallallahu alejhi ve sellem i ashabi radijallahu anhuma, zanimate postelja, zanimate krevet, zanimate bilo što da te zanima, ono što je posebno, eto onako možda posebno primamljivo, zašto ne treba posebno neki veliki prijevod, jeste maketa koja se nalazi u tom muzeju, gdje je maketa Medine iz vremena poslanika sallallahu alejhi ve sellem, gdje možeš jednostavnim riječima da izgovoriš koji te ashab zanima, ili naša sestra pravovjerna, subhanala, neka od ensarijki, muhađirki, gdje se nalazila koja kuća, bit će svjetlom osvjetljeno, napravljeno tako one svjetleće lampice koje on upali, i ti vidiš tačno na tom mjestu, vidiš kako je izgledala, približno kako je izgledala ta kućica, koliko se možeš da zaključiš, koliko su bili jedni od drugih udaljeni, bez obzira što je to približno i što je urađeno kao maketa, subhanallah, vallahi,
možeš da doživiš, jednostavno možeš da doživiš šta je osjećaš, odmah automatski ti zamišljaš one sobice kako međusobno dodaju kroz prozore jedna drugoj začine, došli gosti koji ima hrane pa se sakupi sofra, sve, to, sve te priče prolaze ti kroz glavu. I, zaista, moj savjet je svakoj sestri da ode, da posjeti taj muzej ovaj, u Medini, da obavezno pogleda tamo, jednostavno da učvrsti svoje vjerovanje. Neizbježno, naravno, subhanallah, rodit će se u svemu tome ljubav za druženje u dženetu sa, sa svima njima. Teško ćemo svako od nas, subhanallah, kad ode u Medinu i svako onaj ko je čuo od nekog za, za Medinu, uvijek kaže da se teško odlazi iz Medine, teško se rastaje sa Medinom i tako je i opisao poslanik sallallahu alejhi ve sellem, bez obzira što se ide prema Mekki, ovaj, ili se već bila, zavisno kako koga vode vodiće, subhanallah, i tamo se nalazi u Mekki crna ljepotica koju često i usno obilaziš, bar ja, i dovolom dozivaš, nikako ne možeš, subhanallah, da se zasitiš Medine. I žal za Medinom uvijek će biti vjerovatno opjevana i u ilahijama i u našim dovama ispričana, jer teško je opisati osjećanje. Kad neko traži od tebe da opišeš, ne možeš ti da opišeš, to je prosto nemoguće. Prilikom dolaska u Meku obavezno se treba skoncentrisati, subhanallah, na ihramske zabrane, u čemu nema potrebe ja večeras da pričam. Evo vidim i termin sam probila, ali hajde, ovaj, gledat ću da skratim. Ovo je tema, subhanallah, u kojoj, kao što rekao, ne može se prenijeti osjećanja. Ovaj. Nema potrebe da pričam o ihramskim zabranama. Znam da u posljednje vrijeme, alhamdulillahi rabbil alamin, ima puno novih predavanja i ima puno mašala jako, jako kvalitetnih vodiča koji su na usluzi, blago njima, subhanallah, da su na usluzi Allahovim gostima, tako da nema potrebe da pričam o ihramskim zabranama, ali ono što je bitno da svako kao pojedinac mora nešto da nauči kod kuće i da se previše ne oslanja na vodiče, jer više puta sam rekla zaista je nemoguće da vodič može ovaj, prenijeti sve i da može obratiti pažnju na svakog i spustiti se na svačiji nivo, jer ti znaš tvoje znanje, znaš tvoje osjećanje i hvala Allahu čim si na tertilu, imaš mogućnost i da naćiš iz drugih izvora pripremu. Pripremi sebi dove kod kuće ili u hotelu, zapiši sve što želiš da doviš, jer susret sa kjavom spanala pogled u Hadžarul Esved kamen, koji je spušten iz dženeta, stopre Ibrahima alejhi selama, sve to oduzima pamet. Gotovo, insan ne može, sve što si ti planirala nešto, a nisi zapisala, sigurna, budi, sestro moja, nećeš izgovoriti. Bukvalno, kada insan, subhanallah, kad vidi kabu, gotovo, nisi to više ti. Tu si najsitnija, tu si miskina, tu si niko i ništa, tu si jadnica. Bez obzira na svoju veličinu, bez obzira na svoje zvanje, bez obzira, subhanallah, na sve, ti si tačno onako kako i jeste od Allaha, subhanallah wa ta'ala, zašto ihram se oblači, da insan se sjeti čefina, baš ti tu pri ulasku, subhanallah, samom susretu sa Kabom, pogledu ono bijelo oko nje, subhanallah, gotovo, izgubiš se totalno, ti se vidiš bespomoćnom, ti se vidiš beznačajnom. Zato molim te, onaj moj ti je savjet, obavezno pripremi sebi dove prije nego ovaj, što kreneš, zapiši sebi sve što želiš da doviš i onda prilikom susreta tog čitaj dovi, moli Allah subhanahu wa ta'ala da ti u kabuli, sjeti se, nemoj biti škrta u dovama, nemoj biti škrta i u dobrovoljnim tevafima, subhanallah. Jedan namaz u haramu ovaj, u Mekki je kao 100.000 namaza u nekoj drugoj džamiji, to svi znamo, ali daj prednost subhanallah i tevafima, dobrovoljnim nafila tevafima oko Kabe, dovi, puno dovi, nemoj škrtariti u dovama. I za kraj, subhanallah, obzirom da sam probila termin, reći ću još par savjeta, subhanallah, ovo
što se tiče provođenja vremena u Mekki i Medini, sigurna sam da će, da će, ti, da će vam puno pričati vaši vodiči, ali ono što bi ja htjela da izdvojim jeste naravna stvar kad mi odemo na ova Mubarak mjesta, prosto iz želje da imamo neki podsjetnik, da imamo neku uspomenu, sigurno da svako od nas uzeće bar neku sitnicu iz Medine i iz Mekke. Da ne bi bilo izgubljeno vrijeme, pogotovo onaj ko ne zna jezik. Ako ne znaš, sestro, arapski, oni slabo, Boga mi, pričaju engleski jezik, koliko sam ja vidjela, i oni koji pričaju engleski kažu da se teško sporazumijevaju s njima, osim u nekim onim malo skupim centrima u kojima rade ciljano ljudi koji znaju engleski, a tamo je skupo za naš džep. Napravi sebi program jedan dan da odeš između nekog namaza, da pogledaš, da se upoznaš sa cijenama i da imaš viziju šta bi ti to htjela da kupiš. Drugi dan, kad dođeš u sobu, obračunaj, preračunaj te rijale obavezno u KM-ove, u eure, u svoju valutu koju poznaješ, da ne bi slučajno nešto što se učinilo da je jeftino izađe skupo, to preračunaj fino i onda drugi dan opet između nekog namaza, obično je to između podne i kindije, jer u to vrijeme slabije se, ili između kindije i akšama slabije ima na fila, tako da je najidealnije nekako vrijeme i najmanja je gužva zbog vrućine. Odeš, završiš kupovinu, jedan dan u Medini, jedan dan u Mekki. Jedan dan odeš da vidiš, to je 2 sata, drugi dan maksimalno, onaj ko zna jezik, ne treba mu ni toliko, drugi dan odeš da kupiš neke sitnice koje su ti potrebne, eto, za uspomenu ili emanete da ispuniš drugima ili oni koji ne smeta, koji su, subhanallah, otišli sa iskrenim nijetom obavljanja, umre ili hađa, da usput i kupe nešto i zarade, da se bave trgovinom, nije nikakav problem, nema smetnje. Samo nemojte dozvoliti da vaš šejtan zavara da to bude prioritet svih prioriteta, da to bude na prvom mjestu. I prednost, žalit ćeš kad dođeš kući za ono što god kupiš. Jer sve na kraju krajeva ima kupce. Evo, u Bosni, ja sam vidjela u Briselu da ima kupit čak po povoljnim cijenama, subhanallah, nego u Mekki i Medini. Sve ono što ima i tamo, subhanallah, ima se kupit u trskim i arapskim radnjama. Hoću da kažem, žalit ćete i koliko god da kupite i te sitnice koje se kupe, na kraju bude insanu žao koliko god dijeli sadaku, malo je. Sadaka tamo, subhanallah, može da bude u raznim oblicima, lično, svako od nas poznaje svoje stanje. Onaj ko nema puno, ima malo i malo za podijeliti, moj je savjet, nije obaveza da me posluša bilo ko, subhanallah, ali moj je savjet, onaj koji nema puno, da svoju sadaku bazira na trajna djela, na ono što je trajno, ono što će ti koristiti poslije tvoje smrti. 20 rijala trenutno su Kur'ani manjeg formata i u Mekki i u Medini. Kur'an jedan, subhanallah, ostaviš u Mekki, jedan u Medini, makar, subhanallah, ne znam, stolcu koja je vakuf. Iako se ne znate sporazumiti, vi kad kažete vakuf, oni će odmah znati i ne možeš unijeti niti Kur'an, niti stolcu ako na njoj ne piše vakuf. Znači ono što piše vakuf i ono što je udaren pečat kad su u pitanju Kur'ani, da se može unijeti u harem poslanikove džamije, samo takvi se mogu unijeti, drugačiji. Nemojte pokušavati nešto iz Bosne da nosite, da ostavite tamo, jer će biti iznešeno, izbačeno. Što se tiče ovih Kur'ana koji se uzmu kao vakuf, ja sam se raspitivala kako ide s tim. Znači ti Kur'ani do hađa bivaju u haremu poslanikovih džamija u Mekki i u Medini. A samo Allah dragi zna ko će sve iz njih učiti, subhanallah. Za proučeni harf mi znamo kolika je nagrada, subhanallah.
ti, pogotovo Kur'an je nešto što ide iz koljena na koljeno, nešto što se prenosi, nešto za što je teče nagrada i poslije tvoje smrti. Možda sebe, ti kako budeš nijetila. Nemoj biti škrta, molim te, u nijetima. Nemoj biti škrta u dobama Allaha mi uzvišenog. Znači, usudi se, ja sam se usudila. Usudi se da kažeš gospodaru moj, molim te, baš iz ovog mog Kur'ana da neki insan postane nauči hifz. Baš ovaj moj Kur'an da bude sebeb da taj koji nauči hifz podučiči druge hifzu. Da to bude lanac karavane koja se ne prekida do sudnjeg dana. Imam pravo da učim ovakvu dovu jer me Allah subhanahu wa ta'ala nije ograničio. Nije ni tebe, sestro moja draga. Nemoj da te zavara šeitan da kaže šta moj jedan Kur'an ili dva znače, ili jedna stolica, subhanallah, na kojoj će sjediti neko ko je invalid, a ko je imao toliko te veliku želju da dođe uprko svom invaliditetu, uprko teškoćama i nemogućnosti da klanja stojeći, nemoj da te šeitan zavara i kaže šta je to moje malo. To tvoje malo, samo neke čisto, kod Allaha je veliko i nema kraja. Znači, ja bi savjetovala te, sestro moja draga, buduća Allahova gošćo, neka smanji broj haljina, ne kritikuje, ne zamjera, ne sugeršuje ništa, ali za jednu haljinu manje ostavi Kur'an. Taj Kur'an, subhanallah, na kraju samo dragi Allah zna gdje će biti dodijeljen i ko će iz njeg učiti. Ostavi neku stolcu, ne znaš ko će na toj tvojoj stolci namaz klanjati, subhanallah, tebi teče nagrada ne umanjujući njegovu nagradu. Zamisli u mjestu gdje je u poslanikovoj džamiji 1000 namaza, u Medini, u Mekki 100.000 namaza, samo jedan namaz da se klanja, jedna osoba da klanja na tvojoj stolci, ti si uspjeh već postigla, ti si već pobjednica. Gledaj, subhanallah, da uzmeš ovo se ne priča i meni je žao, iz tog razloga sam imala potrebu da pričam večeras malo drugačije na ovu temu. Pronađi fadilete Mekke i Medine, nisam mogla i nemoguće večeras tu sve opisati, da približiš svoje srce Mekke i Medine. Ali molim te, nemoj samo da približiš srce i vratiš ga za ono čezne. Ostavi nešto iza sebe, ostavi trag. Ostavi trag koji će od Mekke i Medine na kraju otići shodno tvom nijetu, na najbolja mjesta. I koji Bog zna gdje će ti tvoji Kur'ani, te tvoje sadake, trajne sadake, na primjer ima uplaćivanje, da uplatiš vodu, da se dijeli ona voda koja se dijeli mutemirima i hađijama po najvećoj vrućini, koja dolazi za vrijeme Arefata, na Arefat, koja dolazi na Minu, koja dolazi, mi znate kako je vruće, tamo subhanallah, imaš mogućnost da uplatiš te vode koje se dijeli, imaš mogućnost da uplatiš hurme, jedna hurma je jedan rijal. Postači ponedjeljak i četvrtak tamo koji poste, dobiju tvoju hurmu, sa njom se iftari. Jedan rijal, sestro, jedan rijal. Jedna hurma. Jel te Allah subhanahu wa ta'ala zna koliko ti imaš rijala i koliko ti možeš hurma, subhanala, koliko možeš postača da nahraniš. Nemoj uopšte da te rastužuje ili da te šeitan, subhanala, obeshrabri zbog broja hurmi i koliko ti možeš da kupiš. Shodno tvojim mogućnostima uradi tu. Mene su svi izigravali kada sam, subhanallah, nakon što pojedem hurmu na Arefatu, u onu puknutu zemlju ubacivala košpice. Kažu, šta ćeš ti s tim? Šta hoš ti s tim? Moj nijet je da ova košpica hurme nikne na Arefatu. Moja nagrada, kao da je ovo stablo hurme već zasađeno i već daje plodove, već upisano, uopšte u to ne sumnjam. Da li će Allah subhanahu wa ta'ala iz te košpice, shodno mojoj želji velikoj, izvest i plod, Allahu je sve lako, ali moja nagrada je upisana shodno mom nijetu. Nemojte dozvoliti da vas drugi komentaršu, jer kroz njih može i šeitan pričati. Samo oni koji te bodre u dobrim dijelima, subhanala, njih slušaj i njih okit se njihovom blizinom. Svi oni koji ste prepreka na putu dobrih dijela i ovdje, a pogotovo tamo, njih se kloni, malo se distanciraj.
gledaj subhanallah da ostaviš iza sebe što više traga, da tvoji tragovi putuju što dalje. Kada je u pitanju i podijeljena sadaka i onim čistačima, njih ima od svuda, i vozačima, subhanallah, to rade ljudi za mizerne pare, po 6 mjeseci ne vide svoju porodicu, da bi zaradilo, ne znam, 150 eura ili 300 maraka. Tako da tvoja sadaka, subhanallah, tamo podijeljena, nije kao sadaka u Bosni, nije kao sadaka negdje drugo, subhanallah. Tvoja sadaka na kraju krajeva, i kad pogledaš naš narod, primijet ćeš ko ima, ko ne ima. Ima našeg naroda koji je uspio da skupi pare samo da ode. Samo da ode. A kada dođe tamo, nema ni zašto dalje. Žedno je, ali nema mogućnost, subhanallah, nije ni računalo, nije ni razmišljalo o tome. Na kraju krajeva jaka želja bila, pa si to ostavio po strani, ne razmišlja šta će biti kad dođe tamo, uzdaš se u Allahu milost. Pogledaj oko sebe, pomogni i takve, subhanallah. Neka tvoje gostoprimstvo kod Allaha subhanahu wa ta'ala bude upotpunjeno, da uzmeš maksimum maksimuma. Sve to nećeš moći prije nego što odavde uputiš dovu gospodaru moj. Molim te, učini me svojom gošćom, a kada me počastiš tom počasti, ja rab, pomozi mi da se vratim sa maksimalnom nagradom. Allahume amin. Halalte mi, molim vas, probila sam termin ne obraćajući pažnju, a ni pola od onog što sam planirala, nisam rekla. Molim uzvišenog Allaha da se smili i meni i vama, da svaka ona, subhanallah, koja ima u svom srcu trun želje da ode u posjetu, subhanallah, Meki i Medini, da bude mutemir ili hadžija, da bude Allahova gošća, molim uzvišenog Allaha da joj to omogući, da joj otvori put i da svoju opskrbu sa znane i sa neznane strane, da joj opskrbi svojih riznica, a kada je odvede, da se vrati iz oproštenih grijeha sa maksimalnom nagradom i otežanom vagom dobrih dijela, i da samo takva čista dočeka sljedeću umru ili sljedeći hađ ili susret sa Allahom subhanahu wa ta'ala. Allahumma amin. Subhanak Allahumma wa bihamdike. Ešhadu an la ilaha illa ente, astaghfiruka wa atubu ilayk.